Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Hronika Doboja. U Doboju je održana 13. redovna sjednica Skupštine grada. Jednoglasno je usvojen prijedlog odluke o dodjeljivanju nagrada i priznanja grada Doboja, koja će biti uručena na Svečanoj akademiji povodom Dana grada 28. juna. Najviše priznanje grada Doboja, plaketa, bit će uručena srpskom članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku zbog izuzetnog zalaganja i pomoći ovoj lokalnoj zajednici. Amblemi grada uz novčanu nagradu u iznosu od 3000 konvertibilnih maraka bit će uručeni medicinskoj školi u ovom gradu, Srpskoj pravoslavnoj crkvenoj opštini, Medžlisu islamske zajednice i samostanu Svete Male Terezije. Novčane nagrade u iznosu od po 3000 maraka dobit će predsjednik Crvenog krsta Doboj Marin Kvaternik, igrač i pjevač u nacionalnom ansamblu narodnih igara i pjesama Srbije Kolo Dragan Aladžić. Ove prijedloge jednoglasno su podržali svi odbornici, a nagrade i priznanja bit će uručene na Svečanoj akademiji koja se održava povodom Dana grada 28. juna. Rukovodili smo se sa situacijom u gradu Doboju ko živi, ko je pomogao gradu Doboju kulturno, historijski i naravno finansijski. Gospodin Milorad Dodik, koji je član predsjedništva, koji je uz skopu vlade Republike Srpske investirao mnoga sredstva u grad Doboj, naravno vjerske zajednice, grad Doboj, grad tolerancije. Svi su imali priliku da nominuju određene ličnosti, određene udruženja i određene predstavnike za određene nagrade. I sve ono što je pristiglo zaista korektno se razmotrilo i oni, samo oni, znači koji su doprinijeli u bilo kojem smislu gradu Doboju u proteklom periodu, ti su i dobili nagrade. Tako da i oni iz opozicionih stranaka nisu imali ništa protiv, tako da su glasali smo jednoglasno. Budžetom grada Doboja za ovu godinu za sport je planirano 700.000 konvertibilnih maraka. Najviše sredstava ide premijer ligašima, rukometnom i fudbalskom klubu Sloga, futsal klubu Doboj, te karate klubu Sloga i fudbalskom klubu Željezničar. 100.000 maraka bit će procentualno raspoređeno na 32 sportska kolektiva, a 320.000 maraka stavlja se na raspolaganje gradonačelniku Doboja, koji će svojom odlukom definisati raspodjelu. U preteklom periodu nagrađivani su uspjesi svih mladih sportista iz ove lokalne zajednice. Sve vrste sporta podržavamo, poručio je gradonačelnik. Podržao sam odlazak na balkansko prvenstvo karate kluba Sloga. Ne znam da li ste primijetili da je gospodin Andrije Nedić bio kod mene i da sam podržao i njegove rezultate. Zajedno smo ovdje donijeli odluku za gospodina Maksimovića, pričamo o individualnim sportovima. Podržavamo i Spartu i podržavamo Olimpiju. Tu su ljudi osnovali, da kažem, škole sporta na komercijalnoj osnovi, a podržavamo ih. Zato što brinu o djeci grada Doboja. Imamo dva kluba gimnastička koji okupljaju veliki broj djevojčica, a znate i sami da nema puno sportova gdje djevojčice u ovom gradu mogu, osim odbojke i karate, znači to je možda gimnastika koja tek zaživljava kod nas i tim klubama još, što kaže, da se nađe način na koji možemo pomoći. Na ovoj 13. sjednici Dobojskog parlamenta usvojeni su i prijedlozi odluka o osvajanju i izvršenju rebalansa budžeta za ovu godinu u iznosu većem od 70 milijuna konvertibilnih maraka. Poplave, klimatske promjene i strategija za prevenciju bila je tema panel diskusije održane u Doboju. Ova diskusija održana je u sklopu sedmice klimatske akcije u BiH, koju od 5. do 10. juna organizuju razvojni program Ujedinjenih nacija u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Godine 2014. grad Doboj je osjetio posljedice klimatskih promjena. Ovu lokalnu zajednicu pogodile su katastrofalne poplave koje su odnijele 11 života, a pričinjena materijalna šteta procijenjena je na više od 170 milijuna maraka. Obnovu Doboja pomogli su vlada Srpske, Evropska unija i drugi brojni donatori. U proteklim godinama radilo se i na odbrani i zaštiti grada od poplava. Jedna od bitnijih investicija koja je rađena, odnosno projekat uređenja potoka Liješanj, gdje je urađena regulacija i popločavanje u dužini od 180 metara, urađeno je 105 metara nasipa i 64 metra obala utvrde od armiranog betona, čime je spriječeno ulazak vode na tom dijelu. Također, na magistralnom putu M17 urađena je zaštitna barijera u dužini od 2400 metara, gdje je riješena privremeno, znači zaštita grada Doboja od ulivanja vode, gdje je nivo tu podignut za jedan metar.
Urađeno još niz projekata od dole u Barama popločavanja u dužini od 180 metara, zatim u donjem dijelu je urađena povećanje propusne moći same rijeke Bosne, što je dovelo veći protok vode, što je također jako bitno. Zatim urađeno je čišćenje sprudišta na kompletnom dijelu od ušća rijeke Usore do Željeznog mosta u Rudanci. Trenutno je u toku projekat koji se realizuje u nekoliko mjesnih zajednica, radi se o prevenciji od bujičnih voda i čišćenju kanala. Mi radimo sada jedan projekat u mjesnim zajednicama gdje je uključeno 17 mjesnih zajednica, projekat koji se radi sa CRS-om, gdje smo na licu mjesta u dogovoru sa savjetima mjesnih zajednica, upravo se radi na tom jačanju i prevenciji od bujičnih poplava, odnosno čišćenju kanala, gdje je nabavljena određena oprema koja je jako bitna i koja se u ovom periodu koristi. Od prije dvije godine Doboj je dio projekta SECAP, odnosno akcijnog plana održivog upravljanja energijom i prilagođavanja klimatskim promjenama. Prema planu, do 2030. na području Doboja realizovat će se projekti ukupne vrijednosti 60 milijuna maraka. Grad Doboj ove prve dvije godine došao nešto manje od 4 milijuna, gdje smo u raznim segmentima od obuke, od opremanja određenih specijalnih jedinica, mislim tu na civilnu zaštitu, na vatrogasno društvo i sve ono što svakako će koristiti u sprečavanju u slučaju elementarnih nepogoda. Pokazatelji i nešto što je naša, da kažem, opredjeljenje je da zajednički pokušamo da uz pomoć Europske unije i učestvujemo u cjelokupnoj borbi sačuvanja, da kažem, prirode, sprečavanja klimatskih promjena i nadam se da ćemo na ovom zadatku i na ovom projektu nastaviti da radimo, a sve u cilju smanjenja rizika od klimatskih promjena. Poplave u maju 2014. zahvatile su gotovo četvrtinu teritorije BiH, a 46 lokalnih zajednica pretrpjelo je ogromne štete. Evropska unija bila je najveći donator za program oporavka od poplava. Evropska unija je donirala 84 miliona eura kako bi podržala lokalne zajednice koje su bile pogođene poplavama. Cilj je bio da se prije svega poprave škole, kuće, poslovni objekti i da se podrži poslovna zajednica kako bi ponovo otvarala nova radna mjesta, ali nam je cilj bio i da se uspostavi nadzor nad rijekama u Bosni i Hercegovini i nadzor nad klimatskim promjenama koje su vidljive. Sedmicu klimatske akcije u BiH od 5. do 10. juna organizuju razvojni program Ujedinjenih nacija u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Republička manifestacija Dani bezbjednosti saobraćaja održana je u Doboju sa ciljem poboljšanja bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju. Održana je i svečana akademija povodom 17 godina postojanja i rada saobraćajnog fakulteta u ovom gradu. Doboj je najveće gradilište u Srpskoj, postaje raskrsnica mreže autoputeva. Iz tog razloga opravdano je posmi put domaćin Republičke manifestacije Dani bezbjednosti saobraćaja. Zato što je Doboj saobraćajno čvorište i Republike Srpske i BiH, a i svakako potencijalno saobraćajno čvorište čitavog ovog regiona. Doboj je veliko gradilište, danas najveća gradnja autoputeva se dešava baš ovdje u Doboju i nije slučajno što smo danas u Doboju ovdje. Cilj današnje manifestacije je svakako da se postaknu i prodube znanja i vještina iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, te da se u razmjeni iskustava dođe do razmjene određenih iskustava i da se novi inovativni pristupi primijene u oblasti bezbjednosti saobraćaja. Grad Doboj je bio i željezničko čvorište, ali sada je postao i čvorište autoputeva i to je nešto što jeste prirodno da upravo ovakvih događaja i sam saobraćajni fakultet se nalazi u gradu Doboju. Sve ovo je podržano od strane Vlade Republike Srpske, zahvalnost svima i siguran sam da ćemo i na ovaj način skrenuti pažnju i poboljšati bezbjednost saobraćaja. Statistika pokazuje da su najugroženiji u saobraćaju mladi od 18 do 30 godina. Vožnja pod dejstvom alkohola, putevi, starost auta, brza vožnja, svi ovi faktori
utiču na bezbijednost saobraćaja. Na području Doboja vožnja u alkoholisanom stanju najčešći je uzrok saobraćajki. Alarmantni su podaci po broju isključenih vozača, a posebno zbog upravljanja, odnosno učestvovanja u saobraćaju pod uticajem alkohola. Evo samo podatak da smo mi u prethodnom mjesecu maju imali negdje oko 390 isključenih vozača, a od toga je 90% se odnosi na isključene vozače zbog upravljanja pod uticajem alkohola. I to je stvarno jedan alarmantan podatak. Mi konstantno, ne samo policijska uprava Doboj, nego i Ministarstvo unutrašnjih poslova u cjelini, stalno apelujemo na vozače i građane da pod uticajem alkohola ne započinju vožnju i ne učestvuju u saobraćaju. Ja što mogu reći ispred policijske uprave Doboj jeste da ćemo mi te aktivnosti i preventivne i represivne nastaviti da radimo i u narednom periodu. Prema podacima resornog ministarstva od 2011. godine na putevima Srpske smanjen je broj saobraćajnih nezgoda sa poginulima i to za 40%. Poboljšanju bezbjednosti saobraćaja doprinosi izgradnja autoputeva. Prije svega smanjuju se gužve na magistralnim putevima koji su nebezbjedniji u odnosu na autoputeve. Autoputevi su putevi sa odvojenim saobraćajem u smislu saobraćajnih smjerova, nema ukrštanja u nivou i tako dalje i poznato da su sa najmanjim brojem saobraćajnih nezgoda i samim tim posljedica. I naravno, izgradnja novih autoputeva i novih kilometra autoputeva doprinijeće da se smanji opterećenje na magistralnim putevima, da se smanji broj saobraćajnih nezgoda. Osim ove manifestacije, saobraćajni fakultet u ovom gradu obilježio je svečanom akademijom 17 godina postojanja i rada. Meni je drago da saobraćajni fakultet izvršava svoju misiju i viziju edukacije saobraćajnih inženjera i na taj način doprinosi opštoj bezbjednosti saobraćaja. Posljednji put u Doboju se održavaju dani bezbjednosti saobraćaja u sklopu održavanja dana fakulteta saobraćajnog fakulteta i mogu da kažem da je veoma bitno da dopremo do svakog čovjeka zato što je čovjek taj koji je centralni u saobraćaju. Nije to ni put, nije to ni automobil, već upravo čovjek. Čovjek upravlja automobilom, čovjek se nalazi na ulici, na kraju ljudi stradaju. Znači, veoma je bitno da oni dobiju saznanja i spoznaje šta je to i na koji način se mogu dešavati određene saobraćajne nezgode i nesreće. Manifestacija Dani bezbjednosti saobraćaja održana u gradskom parku u sklopu manifestacije prikazana je simulacija saobraćajne nezgode sa povrijeđenima. Građani su imali priliku da vide izložbu starih eksponata Željeznica i Pošta Srpske. Učestvovali su i Dobojski vatrogasci, Automoto društvo kao i gradska organizacija Crvenog krsta. U zaseoku Tovira u Grabskoj Dunjoj obilježena je hramovna slava Vaznesenje Gospodnje Spasovdan. Prvu nedjelju po Spasovdanu okupljaju se vjernici u jednom od najvećih hramova na Trebavi u Toviri posvećen Vaznesenju Gospodnjem. Jedna je od tri najstarije pravoslavne bogomolje na području Doboja, sahranjena je na Tovirskom brdu prije skoro 130 godina. Od osvećenja hrama prošlo je 128 godina i mi se pripremamo već aktivno za predstojećih veliki jubilej, 130 godina od osvećenja ovoga svetoga hrama. Ovo je jedan od tri najstarija hrama na prostoru Svete Trebave, pored hrama u Osjećanima i hrama u Koprivni. Ovo je najstarija crkva na ovom području i druga po veličini u Bosni i Hercegovini, one predratni hramovi koji su građeni ovdje. Ovo mjesto na kome se nalazimo danas sabralo je mnogo vjernika iz različitih krajeva naše opštine i iz susjednih opština koji dolaze već tradicionalno ovdje u hram Svetoga Vaznesenja Gospodnjega, da se zajednički pomolimo Gospodu Bogu, da se ispovjedimo, da se pričestimo, da kada dođemo radosni i veseli, da ta radost ostane u dušama i srcima našim, a kada dođemo obremenjeni ovdje ispred ovoga svetoga hrama raznim nedaćama, tugom i žalošću, da odavde odemo zaista istinski rasterećeni. U crkvenim ljetopisima ostalo je zabilježeno da zvuk zvona hrama Vaznesenja Gospodnjeg u Toviri od davnina mještani Trebavskih sela smatraju svojim saveznikom u borbi sa oblacima. Do prije dvije godine zvuk zvona rastjerivao je gradonosne oblake. Tada je urađena elektrifikacija zvona, ali je ostala priča o zvonu i gradonosnim oblacima. Nekoliko puta ova crkva pretrpjela je oštećenja i stradanja kroz protekle ratove. Prije 6 godina nakon renoviranja je osvećena.
Ove godine osvećen je i palionik, koji je dar kumova porodice Jeftić, odnosno majke Marije, sa sinovima Slađanom, Đorđem i Dušanom. Time ćemo rešiti višedecenijski problem stvaranja čađi, odnosno do sada su se svijeće u hramu palile i stvarale su nam određene probleme i zato je ovaj hram čekao neko bolje vrijeme da ga freskopišemo i nadam se da evo već ove godine, ako Bog da, uz milost Božiju, uz blagoslov Božji krećemo i u svečani freskopis svetoga hrama, u nabavku novog ikonostasa ovde koji će se sada nalaziti na ovom mjestu iza mene, gdje ćemo se i dalje, nadam se, sabirati u radosti, sreći, ljubavi Božijem. Ovaj krst koji se nalazi na palioniku je prvi krst hrama našeg. Slučajno smo ga pronašli, restaurirali ga, uradili, star je 138 godina. Samim tim znači da i naša crkva postoji već više od jednog vijeka i sada smo u planu da izgradnjom ovog palionika, u planu smo da počnemo freskopisanje. Do sad nije to bilo moguće iz razloga što je se dim stvarao u crkvi pa nisu freske mogle da se radi. Kunsto za narednu godinu preuzeo je Nenad Jeftić. Nakon liturgije uslijedio je trokratni ophod oko ovog hrama kao i lomljenje slavskog kolača. Slavi su prisustvovali i poslanici u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH i Narodne skupštine Srpske Obren Petrović i Danijel Jošić. Udruženje građana Politikolog iz Banja Luke predstavilo je u Doboju Dejtonski mirovni sporazum. Primjerak sporazuma do kraja ove godine trebalo bi da ima svaka porodica u Republici Srpskoj. Dejtonski mirovni sporazum potpisan je u Parizu 14. decembra 1995. godine na srpskom, bosanskom, hrvatskom i engleskom jeziku. Sporazum je kratak, jasan, sačinjen od 11 članova. Ja ću samo reći šta znači Dejtonski sporazum, svi smo čuli i svjedoci smo mnogo tih priča da li imamo originalni Dejtonski sporazum ili ne. Ja sam znao tada reći, kad me neko pita da li je originalni, ne, pitao sam ga da li si pročitao Dejtonski sporazum, jer u članu 11 piše da je sporazum objavljen na 4 jezika u autentičnom obliku. Znači ovaj sporazum je dobiven iz Ministarstva inostranih poslova Srbije. Naš kolega politikolog, tadašnji ministar inostranih poslova Srbije, Ivica Dačić, nam ga je dostavio. On je potranjen u Ministarstvu inostranih poslova. Pretpostavljam da je isti takav sporazum i u Zagrebu, u Hrvatskoj, sigurno je i u Sarajevu i objavljen na 4. jeziku, to je engleskom. U ostalom, Amerikanci, odnosno Sjedinjene Američke Države, su i kreatori toga Dejtonskog sporazuma, tako da ta priča, ali to vam sve govorimo, kad nemate nešto pred sobom, onda je to prilika da se sa tim manipuliše. Univerzitetski profesor iz Banja Luke Saša Mićin rekao je da mnogi upiru i nogama i rukama da smanje Republiku Srpsku i pretvore u beznačajnu formu sa kojom bi drugi upravljali i rukovodili, a sve tumačeći pogrešno Dejtonski mirovni sporazum. Ono što mi moramo sigurno raditi, da se držimo zajedno, da se čuvamo zajedno i dosljedno promovišemo slovo, odnosno ono što je napisano u Dejtonu, jer to je jedini garant opstanka Republike Srpske na ovim prostorima. Delegat u Vijeću naroda iz reda ostalih Franz Sošnja u svom izlaganju rekao da Republika Srpska nije priznala visokog predstavnika, ali da njega ne priznaje ni Savjet bezbednosti, koji mu također nije dao dovoljan broj glasova. I način na kakav nam pokušavaju reći da je izabran visoki predstavnik, a nije izabran jer smo svi vidjeli da u Savjetu bezbjednosti nije dobio dovoljno broj glasova, nam govori da on to nije. Ako vi negdje konkurišete na neko radno mjesto i dođete i komisija vas ne primi u to preduzeće, vi ne možete doći raditi u tom preduzeću i primati platu. Ne samo nepoštovanje Ustava, nego i kršenje Ustava, izmjena Ustava neustavnim načinom. U Dejtonskom mirovnom sporazumu je predviđeno i kako se Ustav mijenja. Ustav se mijenja u saglasnost sva tri konstitutivna naroda, a ne nametanjem visokog predstavnika tadašnjeg Wolfganga Petrića, koji je to činio, a na to nije imao pravo. Visoki predstavnik nije imao pravo ni da mijenja Ustav, ni da donosi zakone, jer to mu nigdje niko nije dozvolio. I to je
protiv zakonito ponašanje i kršenje međunarodnog prava i međunarodnog zakona. Udruženje građana politikologije, udruženje koje okuplja politikologe iz cijele Srpske 24. februara 2021. nakon 25 godina Dejtonskog sporazuma pokrenuli su manifestaciju kojom žele da okvirni Dejtonski sporazum za mir dostave svakoj porodici u Republici Srpskoj. Do sada su obišli pola Srpske, a svoje aktivnosti planiraju da nastave i u narednom periodu, a plan im je da do kraja ove godine svaka kuća u Republici Srpskoj ima svoj primjerak Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dobojska osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić dobit će učionicu u prirodi i bit će prva škola u ovom gradu koja će imati učionicu na otvorenom. U toku je njena izgradnja, vrijednost projekta je oko 70.000 maraka, a finansira ga Rotary klub iz Njemačke. U dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić u Doboju niče učionice u prirodi. Radovi su počeli na njenoj izgradnji. Planirano je da jedan dio bude natkriven kako bi se nastava mogla izvoditi u svim vremenskim prilikama. Nastava će se odvijati od 1. do 9. razreda, a kredu i tablu, odnosno klasični čas, zamijenit će razgovor sa učenicima i kada je riječ o prirodnim naukama, učenje u prirodi uživo. Ta učionica je planirana da bude opremljena svim savremenim nastavnim sredstvima, da imaju i audio i video prikaz i zamišljena je malo da iskočimo iz nekakvih onih standardnih gabarita, da to ne bude učionica, ćemo postaviti samo stolove, klupe, već zamišljeno je da bude malo drugačijeg oblika od rasporeda sjedenja, od stolica, klupa. Radit će se na ovom dijelu gdje ne bude nijedna planirana da se štampa dole sam kompas koji će biti pozicioniran. Znači evo da možemo i geografiju, i biologiju, i istoriju. Pokušat ćemo u narednom periodu da to opremimo. Najviše će ova učionica biti od velikog značaja za učenike razredne nastave. Djeca i predavači promijenit će okruženje, boravit će u prirodi i ostvarivati bolju interakciju. Ono što teorijski nauče, moći će da vide i u praksi, jer će napraviti botanički vrt u sklopu ove učionice, zasadit će različite vrste biljaka, prije svega one koje je izučavaju. Biće tu biljaka koje će biti i ukrasne biljke, i začinske biljke, i biljke koje ćemo moći veći djeca da razlikuju i voće i različite vrste povrća, tako da djeca kroz čitavo školovanje od 1. do 9. razreda, a to se sve prati nastavnim planom i programom, da sve te biljke koje ćemo imati zasađene, da budu na licu mjesta, da ih učenici vide, prate i da ostaje u njihovom sjećanju do kraja života. Mislim da je ovako nešto za školu vrlo bitno, inovativno i vrlo važno za naše učenike. Ova Dobojska osnovna škola je prva na području ove lokalne zajednice koja će dobiti učionicu u prirodi. Ideja je potekla od Rotary kluba iz ovog grada i to u vrijeme pandemije virusa korona. Podršku za realizaciju ovog projekta dobili su od Bratskog kluba iz njemačkog Hasfurta. Vrijednost projekta je 70.000 maraka. Većinu tih sredstava obezbijedio nam je Bratski klub Hasfurt iz Njemačke. Znači, to je klub koji nas prati u našim akcijama već godinama ovdje. Ova škola, škola Vuk Karadžić, godišnje iznjedri 1100, znači, učenika, djece, tako da svi učionica je, znači, pripremljena, osmišljena za djecu svih uzrasta, gdje bi ta djeca u tom nekom nastavnom dijelu imali i malo raznovrsniji, znači, pristup nastavi. Imali smo evo sad slučaj korone koja nas je sve poremetla i tako inače te časove koje škola organizuje u prirodi, znači, bili su onemogućeni, tako da mislim da će ova učionica biti pravi potez, odnosno da će oni iskoristiti stvarno maksimalno. Prema najavama, završetak radova planiran je polovinom septembra, to znači da će učenici već od nove školske godine pohađati nastavu u ovoj učionici na otvorenom. Pandemija koronavirusa promijenila je mnogo toga, pa i naše potrošačke navike. Tokom pandemije među građanima je postala popularna online kupovina. Međutim, kupovina preko interneta ima i svoje loše strane. Sve češće je pojava prevarenih kupaca.
Policijska uprava Doboj je tokom prošle evidentirala 4 krivična djela iz oblasti visokotehnološkog kriminaliteta, dok je Dobojsko udruženje potrošača zaprimilo 70 prigovora koji se odnose na internet prevare. Telefoni, bijela tehnika, namještaj, garderoba, kozmetika, nakit, pa čak i osnovne životne namirnice. Ovo su proizvodi koji se najčešće naručuju online. Shopping preko interneta naročito je zaživio tokom pandemije virusa korona. Zbog mjera kupci su do određenih proizvoda mogli doći samo putem interneta. Ipak ovaj vid savremene kupovine ima i svoje negativne strane. Imali su, kažu Dobojlije, i pozitivna i negativna iskustva. Imao sam jedno loše iskustvo, nešto sam kupio, onda je bio neki kvar i to je bio ogroman problem da se to, znate, popravi. Evo, prije par dana za vikendicu, ono, za muhe, za komarce, za tako. Mi stariji to, mi kad imamo pare, pravac trgovina, a to preko interneta i to, tu smo mi, kako da vam kažem, nepismeni. Dobojsko udruženje za zaštitu potrošača zaprimilo je tokom prošle godine 70 prigovora građana, u 42 slučaja utvrđeno je da se radi o internet prevarama. Mi imamo prigovore za kupovinu frižidera, cipela, prigovore za garderobu, prigovore za, recimo, ne znam, agregate, za aparate za kiseonik. Zaista, mislim, široko je jako, pogotovo zbog korone, taj spektar je izuzetno širok, jer ljudi više nisu ni odlazili da kupuju u prodavnicama, nego su kupovali online, nažalost. Većinom kod ovih tehničkih aparata, ukoliko to nisu kod proverenih kupaca bili prevareni, ne samo zbog proizvoda koji su dobili, koji ne odgovara karakteristikama onoga što su platili, nego zbog tog što nemaju pravo na garanciju. Najveći problem je, kažu iz ovog udruženja, što u BiH ne postoji zakon kojim se reguliše online prodaja. Rade na projektu koji finansira Evropska unija, zahvaljujući kome bi trebali dati prijedloge za sve zakonske legislative, među kojima i dovođenje u red online prodaje. Nije uopšte regulisan način prodaje, znači nijedna od faza prodaja, vi ne znate šta kupujete, ne postoje predugovorni, ajde da tako kažem, odnosi između kupca i onoga ko prodaje, nema ugovornu, nema instrukcija na koji način prigovor može da se postavi, odnosno da se uputi prigovor kome, na koji način i tako dalje. I ono što također nedostaje, vrlo teško potrošač može da kontroliše ili da proveri da li je e-trgovac, da ga tako nazovem, zaista validan. Mi smo istraživali i platforme da vidimo na koji način se prodaje, ko je registrovan, ko nije, i to je toliko šaroliko da zaista mislim da će ovo što mi predlažemo kao zakonski okvir i preporuke ministarstvima, odnosno vladi Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, bar donekle dovesti u red da građani budu u potpunosti zaštićeni i da ova siva ekonomija bude potpuno izostavljena i da ne postoje te vrste prevara kakve ima. Policijska uprava Doboje tokom prošle godine evidentirala 4 krivična djela iz oblasti visokotehnološkog kriminaliteta. U 3 krivična djela je pronađen izvršilac, odnosno rasvjetljena, još jedno krivično djelo nije rasvjetljeno. Kupovina raznih uređaja preko platformi koje služe za prodaju novih i polovnih stvari. Kupovina telefona, kupovina razne opreme. Iz policijske uprave Doboja apeluju na građane da budu oprezni prilikom online kupovine. Ukoliko postanete žrtva prevare putem kupovine preko interneta, prijavite to najbližoj policijskoj stanici ili pozivom na besplatni broj 122. Još jedan istorijski uspjeh za dobojski sport. Karatistkinja Natalija Brkić, šampionka je Balkana. Okićena zlatnom medaljom, vratila se u Doboju. Uz ovacije dočekana u klubu u kome su ponosni na njen uspjeh. Sa zlatnom medaljom, zastavom i osmijehom na licu, šampionka Balkana Natalija Brkić pojavila se u karate klubu Sloga Doboj. Dočekana je uz ovacije i aplauz osvojiti zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu, istorijski uspjeh. Trnovit je bio put do ovakvog rezultata, potrebne su godine treniranja, ali na kraju trud i rad se isplati. 12-godišnja Natalija priznaje da je konkurencija na Balkanskom prvenstvu održanom u Beogradu bila jaka. Takmičenje je bilo teško, ona je bilo da bilo je dosta takmičara, veoma sam zadovoljna medaljom i
svi su me dosta podržavali, i porodica i dobri prijatelji iz treninga i škole i treneri svi, i veoma sam zadovoljna. Kad si shvatila da si osvojila zlatnu medalju, da nam malo opišeš taj osjećaj, kako je bilo? Pa prvo sam bila zbunjena, nisam znala šta se dešava, pa onda sam shvatila sam onda da sam osvojila zlatnu medalju i počela sam plakati od sreće. Ponosni su i roditelji. Kada su saznali da im je kćerka postala šampionka Balkana, od sreće su potekle i suze radosnice. Pružaju joj maksimalnu podršku svih 5 godina koliko Natalija trenira karate. Dosta je truda, dosta je zalaganja, nismo u gradu, ne živimo u gradu, pa onda treba vremena dosta i posle posla i na treninge, znadne kada bude i po 2 treninga, tako da dosta je odricanja. Hajmo reći da sam je više ja usmjerila na karate, jer sam trenirala i ja karate, pa nekako vidjela sam u njoj taj potencijal i rekao hajda probamo. I mlađa je ćerka trenirala, ali nije se baš našla tu, ali Natalija je ostala. Osmijeh sa lica nije skidao ni trener kome je ovo najveći uspjeh u 7-godišnjoj trenerskoj karijeri. Natalijin talenat je, kaže, bio vidljiv još od početka. Ona je jedna djevojčica s kojom je izvrsno raditi. Sluša svaki trening, je prisutna tu, usvaja znanje koje mi pokušavamo da prenesemo na nju, i to je rezultiralo ovim uspjehom koji vidite. Kakav je osjećaj bio kad ste shvatili da će Natalija da osvoji zlatnu medalju, kad je osvojila? Kakav je osjećaj bio, da nam malo opišete? Pa ne znam, stvarno, to su utisci koji ne mogu da se prenesu. To je nešto izvanredno, da dijete koje dugo treniraš da osvoji, da dođe do jednog podijuma koji u njenoj kategoriji nema dalje, to je vrh. Znači, najveći uspjeh u njenoj uzrasnoj kategoriji je prvo mjesto na Balkanskom prvenstvu. Mislim da sam vam sve rekao, utisci su još uvijek, nisu se slegli. Karate klub Sloga je do sada iznjedrio veliki broj šampiona. Natalija je sa ovom medaljom nastavila da ispisuje stranice istorije ovog kluba. Za karate klub Sloga Doboje ovo je jedan ponovo veliki uspjeh. Nastavili smo jednu veliku tradiciju postizanja velikih rezultata. Kao što smo i u prethodnih godina postizali izvanredne rezultate, tako i ova mlađa generacija koja dolazi, ova dječica koja su budućnost kluba, koja pronosi slavu našeg kluba i grada Doboja, kako se zove, da postane jedan naš takmičar, šampion Balkana u tako jakoj konkurenciji, za klub predstavlja zalogaj veliki za budućnost i nadamo se još boljim, kako se zove, rezultatima u narednom periodu. Imali smo mi u ranijem periodu dobrih rezultata i sa evropskih i svjetskih prvenstava, a ovo u novije vrijeme i u novijoj, kako se zove, sadašnjosti, ovo je jedan od najvećih rezultata koji je naš takmičar postigao. I da bi ovakav rezultat se postigao na jednom ovakvom takmičenju, znači mimo treninga i mimo pripreme postoji i druga, kako se zove, strana priče, a to je sam odlazak samih takmičara, financijska konstrukcija, pripreme takmičara, i ovom prilikom bi se najprije zahvalio gradu Doboju koji je prije samog odlaska upriličio prijem za ovo 4 naših takmičara i trenere kluba koji su dali financijsku podršku za odlazak na jedno ovako takmičenje, od samog putovanja, smještaja i svih ostalih troškova koji su bili, kako se zove, na Balkanskom prvenstvu. Karate klub Sloga jedan je od najmasovnijih sportskih kolektiva na području Doboja. Trenutno broji oko 150 članova. Osim u Doboju postoji sekcije u Osječanima, Rudanci, Kostajnici i Majevcu, koje također okupljaju 100 članova. Svoje znanje svima njima prenosi 13 trenera. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju emisije Hronika Doboja. Novo druženje zakazujemo ponovo za 7 dana. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program televizije K3.